cheio. O boi foi tangerim, sem chuva mas meio. O boi foi tangerim, sem sveta desse. O boi foi tangerim, tu faz desse. O vapor do gerim, o vapor do gerim. O vapor do gerim, o vapor do gerim. U tvojoj državi trenutno preživljava milion i po penzionera. U tvojoj državi skoro milion ljudi je nezaposleno. U tvojoj državi više od pola miliona ljudi živi ispod linije siromaštva, to jest gladuje. U tvojoj državi ima preko 300.000 izbeglica. U tvojoj državi oko 9.000 ljudi trenutno leži u zatvorima. U tvojoj državi se godišnje dogodi 1500 samoubistava. U tvojoj državi na svaka dva dana 3 do 4 žene bivaju silovane.